U dvorani kulturnog centra na svečanoj dodjeli priznanja nagrađeni su odbojkaški klub Novi Pazar junior, a sportski radnik godine je Stanko Vukićević iz fudbalskog kluba RAS, atletičar Jasmin Ljajić i kickbokserka Ajla Lukač proglašeni su za najbolje sportiste Novog Pazara u 2014. godini po izboru Gradskog sportskog saveza. Fudbalskom klubu Novi Pazar pripao je pehar za sportski brend grada u 2014. dok su Amir Beširović, Abdullah Abdullahu, Musalip Crnovršanin, sva trojica posthumno, Muharem Mekić dobili nagradu za životno djelo Abdullah Duce Gegić. Sportske nade za ovu godinu su fudbaleri Armin Đerlek i atletičarka Lidija Petrović. Dodjeli priznanja prisustvovao je i potpredsjednik Vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. On je najavio da će Novi Pazar uskoro dopuniti sportsku infrastrukturu i ulagati isključivo u sportove koji imaju perspektivu. To je dalji razvoj infrastrukture. Već 9. januara zvanično počinjemo radove na izgradnji velikog atletskog stadiona i to će pored Sremske Mitrovice biti jedini atletski stadion u zemlji. Ljajić naglašava da će Novi Pazar morati da posvijeti veliku pažnju edukaciji sportskih učitelja jer se prema njegovim riječima zbog nedostatka kvalitetnih trenera odustalo od dodjele godišnje nagrade u toj oblasti. Mi ove godine smo trebali da dodijelimo nagradu za najboljeg trenera. Mi nismo dodijelili niko jer niko nije zaslužio. Dobitnici nagrada ponosni su na svoj uspjeh kao i na priznanje koje im je grad ukazao. Ja Stanko Vukićević dobio sam nagradu za najboljeg sportskog radnika grada Novog Pazara u 2014. godini. Zadovoljan sam sa nagradom jer naš fudbalski klub je imao veliki uspjeh ove godine. Ja sam Jasmin Ljajić, evo, u 2014. sam proglašen za najbolje sportiste Novog Pazara. Drago mi je, zahvalio bi se svim članovima atletskog kluba Novi Pazar koji su gradom i pomoći mene koji su pružili, sam ja ovo zaslužio. Zahvalio bi se treneru Rifati Zilkiću, direktoru kluba Edinu Zukoviću i svim članovima atletskog kluba Novi Pazar. Dobio sam nagradu kao mladi sportista. Veoma mi je prije godin. Htio bih da im se ovom prilikom zahvalim na tome. Treniram od svoje 8. godine u Pazar juniorsu, gdje su moji drugari pomogli da dođem do ovoga gdje sam sad. Vidjet ćemo sad glede pregovore s drugim klubovima, vidjet ćemo da ćemo završiti. Nakon dodjele nagrada u holu Doma kulture upriličen je koktel za sve prisutne u čast sportista godine.